Pogledajte kako čovjek u postu je principijelan. Nekad se desi, čovjek je sam u kući. Tamo vidiš hladna voda u frižideru. Volio bi ti nju popit, žedan si. Ali principijelnost neću. Pa nema nikog, ne vidite niko. Vidi me Allah. Ta svijest nam je itekako bitna. Da i nakon Ramazana kad krenem u kladionicu, da reknem, onaj Allah, gospodar zemlje i nebesa, koji me u Ramazanu vidio, da li pijem vodu ili ne, sad ne vidi da idem u kladionicu. Onaj gospodar koji me vidio da li pijem vodu ili ne, vidio me je, vidi me i sad ako gledam serije, vidi me ako gledam film i utakmicu, ne klanjam namaz. Nažalost, mi imamo velik broj ljudi, ostavlja najbitnije pitanje vjeri, namaz, zbog utakmice. Aj, neću govoriti koliko je utakmica, bacanje vremena. Ok, baca vrijeme čovjek. Ali čovjek zapostavio klanjanje akšam namaza, prošao ga namaz zbog utakmice. Kakvu korist imam ja što sam pregledao 90 minuta, tamo igra neku utakmicu. Prošao mi namaz. Božji poslanik alejhi salatu vesselam kaže, prvo djelo za koje će čovjek biti pitan na sudnjem danu i njegov namaz. Pa ako mu namaz valjadni, gledat će se ostala djela. Ako namaz ne valjadni, ne bude imao namaza, neće se gledat ostala djela. Pa je namaz najveći temelj. Pa braćo moja draga, znači čovjek, da tu principijelnost iz Ramazana, da je prenese i mimo Ramazana. Kada sam mogao gledati u kući jabuka, voće, kisela, frižider, pun svega, ne, postim. Do iftara. Ostalo 10 minuta do iftara. Pa evo, hajde sad. Jok, čekam kandilje, čekam dok zauči. Pa ta principijelnost nam je itekako potrebna. Ta svijest o Allahu koju imamo u Ramazanu, kada ne želimo da popijemo čašu vode i kad nas niko ne vidi, treba nam ta svijest o Allahu mimo Ramazana. Kad hoću nekome prodati auto pokvareno, a vidi me Allah. Kad hoću pomjeriti onaj menjik, da reknem vidi me Allah. Kad hoću slagati, vidi me Allah. I tako dalje. Pa ta svijest iz Ramazana o Allahu Dželešanu itekako nam je potrebna i mimo Ramazana.